Dječaci sa urođenim deformitetima Ismail Barlov i Ismail Zulfić postali su najbolji paraplivači u Bosni i Hercegovini. Našli su se i u samom vrhu svjetskih takmičenja. I dok, kao i u vodi, svakodnevno uspješno plivaju i kroz život, maštaju o medaljama sa paraolimpijskih igara. Ovo je priča o dva Ismaila, Zulfića i Barlova. Isto su godište, imaju ista interesovanja, najbolji su drugovi, a po rođenju ih je povezala i slična sudbina. Ismail Zulfić je rođen bez gornjih ekstremiteta i sa deformitetom desne noge, Barlov sa TAR sindromom, odnosno nedovoljno razvijenim udovima. Međutim, to ih nije spriječilo da budu najbolji u onom što mogu da rade, a to je plivanje. Od dječaka koji je plivanjem počeo da se bavi samo da bi imao neku fizičku aktivnost, za 5 godina predanog rada Barlov je došao do svjetske liste najboljih paraplivača. Prije što sam došao, ja sam već naučio nešto malo da plivam. Došao sam prvi put na bazen 2018. godine i tada je sve počelo, samo da naučim neke tehnike i da imam neku fizičku aktivnost. Dolazim 3-4 puta sedmično, po sat i po i sat vremena u teretani. To volio kad bi mogao više da treniram, ali ne mogu da stignem na svoje obaveza i mislim da bi trebalo još više i puno bolje da radimo, da postigli još bolje rezultate. Sve discipline vježbam, ali moje glavne discipline su 50 metara prst, 150 metara mišovito i 50 delfin. Super je ovdje na bazenu, družimo se, svi idemo na takmičenja zajedno, upoznajemo nove prijatelje iz drugih klubova i država. Bilo je mnogobrojni takmičenja, moje prvo takmičenje je bilo u Rijeci gdje sam osvojio 4 zlatne medalje, a sada ove godine nekim kojim sam takmičenjem najponosniji je u Manchesteru na svjetskom prvenstvu gdje sam bio 4. u kategoriji 50 metara prsno i 7. u 150 metara mješovito. Sličnim putem išao je i Ismail Zulfić. Od petogodišnjaka koji je imao strah od vode uz predan rad i trud, došao je do svjetskog ranga takmičenja. Pošto sam se jednom kod svoga druga ugušio i nisam tada volio vodu, i onda kada sam došao prvi put na trening, nisam više izlazio iz vode. A jako mi je zanimljivo zato što se družim sa svojim prijateljima, dolazim 3 puta sedmično na trening, utorak, četvrtak i nedjelju. Osvojio sam 3 mjesta, 2 srebrena i 1 3. Članovi su paraplivačke reprezentacije BiH i plivačkog kluba Speed iz Sarajeva. U svemu što rade, podrška su jedan drugom, a veliku podršku imaju i od svog trenera koji je prvi prepoznao njihove mogućnosti, vjerovao u njih i vrijedno radio sa njima. Danas sa ponosom govori o rezultatima svojih takmičara. Mi se trudimo da oni učestvuju na svim ovim regionalnim takmičenjima, pošto je ovo bio do prije par mjeseci jedan jedini takav klub u Bosni i Hercegovini. Naša sva takmičenja su bila međunarodna, tako da smo nastupali u Splitu, Zadru, Zagrebu, Rijeci, Beogradu, Novom Sadu, Podgorici. A evo sad kad su već stekli osnovne preduslove za nastup na ovim velikim takmičenjima, to jeste međunarodna klasifikacija, onda smo nastupali na svjetskim serijama. Ove godine smo bili na svjetskoj seriji u Italiji u Lignanu, gdje je naš Ismail Zulfić osvojio prvu historijsku medalju na jednom tako velikom takmičenju za našu zemlju. Nakon toga smo nastupili na svjetskoj seriji u Limožu, u Francuskoj, gdje je Ismail Barlov, drugi Ismail, oborio normu za paralimpijske igre i oborio 2 norme za svjetsko prvenstvo u Manchesteru. Dakle, nakon Limože nastupili smo u Manchesteru na svjetskom senjorskom prvenstvu gdje smo imali 3 starta, 2 finala, 1 5. mjesto, 1 7. što je nešto stvarno nevjerovatno i tu je oborio 2. normu za paralimpijske igre. I evo sad krajem godine smo nastupili na svjetskoj seriji u Egiptu gdje su osvojili 3 seniorske, 3 juniorske medalje, što je stvarno fantastičan rezultat za 2 dječaka koji imaju samo 13 godina. Dva Ismaila su i najbolji drugovi, što je prema riječima njihovog trenera i najveći benefit u cijeloj priči. Ismail Zulfić je moj najbolji drugar. Također imam dosta dobrih drugara iz škole, ali sa Ismailom se najviše družim, idemo zajedno na takmičenja i on je pravi drug. U Egiptu sad kad smo bili na takmičenju i u polufinalnoj trci, plivali su 2 različite trke i Ismail Zulfić je isplivao 45 sekundi 50 metara delfin, a u finalu su plivali u istoj trci. I pošto je pravilo takvo da trener ne smije razgovarati u call roomu sa svojim takmičarima, ali takmičari između sebe smiju. I oni se tu malo šalili, zezali, igrali, opušali se i praktično u finalu su popravili svoje vrijeme. Ismail u odnosu na jutarnju trku popravio svoje vrijeme za 2 sekunde, što je stvarno fantastično u plivanju. 2 sekunde zna biti ko 10 minuta
uslov rečeno, tipičnom normalnom životu. Iako su zbog svojih urođenih deformiteta na suvom ograničeni, u vodi su jednaki sa ostalom djecom i imaju iste šanse za napredak. Za njih je to i najsigurnije mjesto, bez prepreka, čudnih pogleda i pitanja. Rad sa osobama sa invaliditetom za njihovog trenera prije svega zahtjeva puno ljubavi. Meni lično je lakše rad sa osobama sa invaliditetom nego sa djecom tipičnog razvoja. Iz razloga što, po mom mišljenju, djeca tipičnog razvoja su mnogo razmaženija u smislu ono, da oni nešto kao ne mogu, nešto neće, pa neće roditelj da ih dovode, pa svašta nešto, ono, oni traže raznorazne neke razloge. Osobe sa invaliditetom nemaju baš mogućnost da biraju sportove. I evo, plivanje je jedini sport koji se oni mogu baviti bez obzira na vrstu, stepen ili oblik invaliditeta, i onda kad njima pružite tu priliku, onda oni je prihvate i to su djeca koja plivaju sa osmijehom. Dosta djece tipičnog razvoja negoduje, neće, teško im je, zahtjevno. U početku kad vidimo ovako njih na oko, uslovno rečeno, izgleda mnogo toga nemoguće. Ali kad osobama sa invaliditetom, pa evo njima dvojici, pružite priliku, jednaku priliku kao i djeci tipičnog razvoja, onda vidite da u stvari oni to prihvate i na itekako dobar način pokažu da je sve moguće. Kod nas generalno obrazovni sistem je jako na nekim, kako bih rekao, niskim granama što se tiče osoba s invaliditetom, pa evo i sporta osoba sa invaliditetom, jer mi ni u jednoj pedagoškoj praksi nismo susreli u radu sa osobama sa invaliditetom. Pa smo po to naše znanje morali ići vani. Pa smo išli između ostalog i u Beograd, i u Zagreb, i u Berlin, i u Istanbul, nema gdje nismo da bi stekli to neko osnovno znanje. Ima jedna himna našeg kluba, gdje je naša trenerca to napisala i kaže: radim na sebi da bi pomogao tebi i bilo kome drugom u nevolji. Pa tako mi radimo na sebi da bi pomogli, jel, njima. Ovako naoko koji izgledaju, to izgleda jako teško, ali eto, u praktičnom dijelu, kroz raznorazne edukacije i rad s njima, eto, došli smo do nekog novog početka, uslovno rečeno. Osim u vodi, dječaci uspješno plivaju i kroz život. Ismail Barlov prošle godine našao se među najboljim učenicima u svojoj generaciji. Pa ja sam 7. razred 5. osnovne škole i odličan sam učenik. Ja sam čula da si ti jedan od 3 najbolja učenika u federaciji, je li to tačno? Da, proglašen sam prošle godine za među 3 najbolja učenika u federaciji. Sve petice imaš? Naravno. Koji ti je omiljeni predmet? Pa informatika je trenutno najomiljeni predmet. Za njegovog imenjaka plivanje nije jedini sport koji je savladao. Svojim primjerom pokazao je da je nemoguće za njega moguće. Između ostalog, igra stoni tenis, samostalno vozi bicikl, a naučio je i da piše nogom. Na početku je bilo teško, nisam znao pisat, ali na kraju me to počeo da pišem, znam pisat. I sada u školi pišeš nogom? Da. S čim se još baviš? Pa skijanjem, snowboard, evo plivanje i ping pong. Je li ti bilo teško naučiti sve te discipline? Pa jest, na početku, ali na kraju sve je dobro. Ismail Zulfić u slobodno vrijeme voli da čita. Njegova omiljena knjiga je Leptir bez krila. Evo i zbog čega. Govori se o meni kao ja sam leptir bez krila. I kako se jedna djeca mogla proći most, a ja ovaj jedan leptir nije mogao zato što nije imao krila. I onda su oni pomogli da pređu most. Iako na pogled drugačiji, dva Ismaila su po svemu ostalom posebni. Krasi ih volja za životom, upornost i iskreni dječji osmijeh. Kad se nešto hoće, to se i može. Ako vi to baš želite, to vi možete postići. Ako se ne želite i ne trudite u tome, vi to ne možete ni postići. Da li je tebi nešto teško? Pa nije, mislim, ja mogu sve. Dva Ismaila zajedno sa svojim trenerom vrijedno se pripremaju za predstojeća velika takmičenja. Sljedeće godine trebalo bi da nastupe na takmičenjima o kojim mnogi sportisti sanjaju. Sljedeće godine imamo evropsko prvenstvo krajem aprila, to mi je glavni cilj, tu ću pokušati osvojiti medalju. Također isto imamo u septembru sljedeće godine paraolimpijske igre, što isto, to mi je baš želja da osvojim medalju i to mi je najveća želja da postignem plivanje, da osvojim medalju sa paraolimpijskih igara. Volio bih da idem u Pariz 2024. godine, to mi je velika želja, ali tu treba još treninga, ja ću sve dati od sebe da otiđem u Pariz. Meni je cilj da neko od njih osvoji tu jednu od velikih medalja na velikom nekom takmičenju kao što je evropsko, svjetsko ili paraolimpijski igre. Zašto? Zato što nekad u budućnosti vjerovatno će biti taj neki zakon o sportu
gdje će oni kao zasluženi sportisti, kao što je svugdje u svijetu i u regiji, imati neku kao zasluženu penziju, jel? Jer ja razmišljam na način danas, sutra možda neće biti roditelja, možda je takvo uređenje naše države da oni nemaju priliku da rade, tako da mi ne želimo da oni budu u socijalnim slučaju, nego kad on osvoji tu medalju da on ima neka primanja, da bi možda mogao nekome platiti, da mu neko pomogne u nekoj toj budućnosti, jel, ako ne bude mogao sam, da bare tu ima taj neki dio. Tako da prije svega to je meni cilj i naravno da postanu jako dobri ljudi, jako dobri građani naše zemlje i naravno da se zaposle pa da država ima, uslovno rečeno, od njih neke benefite, a ne samo da oni budu socijalni slučaj pa da ono budu na teretu države. Svojim primjerima 12-godišnjaci nas mogu mnogo toga naučiti, a to je da je svaku prepreku, pa čak i onu najtežu, moguće pobijediti. Samo je potrebno biti istrajan i vjerovati u sebe i svoje snove.